Dobro veče, ja sam Branko Dakić, ovo su novosti K3 televizije. Na početku donosimo pregled najvažnijih vijesti. Vlada Republike Srpske obustavila nabavku radara. Opozicija tvrdi da je vlada poklekla pred njihovim pritiskom. Što prije staviti u funkciju most Bratunac Ljubovija, poručile premijerke Srpske i Srbije. Otvorena ekotoplana u Banja Luci, bivši radnici poručuju urađen neviđen kriminal. Uskoro pravilnik o sistematizaciji u željeznicama Republike Srpske. Meteorolozi za sutra najavljuju promjenjivo oblačno sa kišom mjestimično. Ne propustite ni vi kamatnu stopu od 3,6% na 36 mjeseci za sve štedne uloge. Najveća stopa na sigurnom terenu. Oročena štednja MF banke. Vlada Republike Srpske donijela je zaključak kojim se obustavljaju aktivnosti u vezi sa nabavkom radara i bezbjednostnih kamera po principu javno-privatnog partnerstva i upućuje na preispitivanje modela finansiranja ovog projekta. Komentarišući ovakvu odluku vlade iz opozicije poručuju da je to u stvari priznanje krivice i bahatosti aktuelne vlasti koja je na ovaj način, kako kažu, pokušala izvršiti veliku pljačku naroda Republike Srpske. Odluku vlade Republike Srpske o obustavljanju aktivnosti u vezi sa nabavkom radara i bezbjednostnih kamera opozicija je okarakterisala kao priznanje krivice i bahatog ponašanja vlasti. Drago nam je što je ova odluka donijeta pod pritiskom opozicionih stranaka, odnosno građana javnosti Republike Srpske, te očekujemo utvrđivanje bilo kakve odgovornosti za ovakav odnos i ponašanje, izjavio je danas potpredsjednik SDS-a Nedeljko Glamočak. Ova odluka je značajna. Značajna, kao što rekao, jer je spriječena jedna velika pljačka, što će građan Republike Srpske, bar u ovome periodu, moći komotno da se osjećaju. Ona je prije svega posljedica izbora, izborne godine, jer na ovaj način aktualna vlast ili bar predstavnici za aktualne vlasti koji imaju namjeru da se direktno stave na liste, pokušavaju se udvoriti građanima kako bi se od izbora ova njihova namjera zaboravila. Vlada je ostavila prostora da se preispita model finansiranja ovog projekta, ali bojim se da to preispitivanje neće ići u dobrom pravcu, kao u slučaju Ljubija. Najodgovorniji ljudi u vladi Republike Srpske očito su osjetili da ovdje ima novca i da se može uzeti, te su to i pokušali, smatra Glamočak. Da nisu imali tu namjeru, kao i za sve drugo u najmanju ruku, vlada bi se zadužila, pa bi nabavila ova tehnička sredstva, pa bi iskoristila ovu namjeru. Mada dosadašnja iskustva pokazuju da se kroz ovaj način ova sredstva, odnosno ova ulaganja, mogu samo finansirati. Međutim, možda to nije bio cilj vlasti, ovo je bila još jedna prilika da se izvrši, da tako kažem, pokušaj pljačke građana. Partija demokratskog progresa smatra da je zaključak vlade u vezi sa ovim pitanjem jedini ispravan potez koji je povučen u ovom mandatu saopšteno iz ove stranke. Očito je da je vlada Republike Srpske pred pritiskom javnosti i opozicije morala da zastane sa ovim projektom po kojim bi narod Republike Srpske u narednim godinama bio primoran da sumnjivim preduzećima bliskim vlasti, osnovanim samo mjesec dana prije raspisivanja tendera za nabavku radara, uplati milijone maraka na račune. Ne obazirujući se mnogo na prozivke iz opozicije, premijerka Srpske Željka Cvijanović tvrdi da je ova odluka donijeta isključivo kako bi se još jednom preispitao model finansiranja jednog tako značajnog projekta. Mi od projekta ne možemo odustati, on ima svoje bezbjednostne efekte koji su definisani našim projektnim zadatkom. Dakle, mi ovdje, ako smo već čekali 2 godine da dođemo do realizacije ili da uđemo u neku zadnju fazu, zašto ne možemo čekati još par mjeseci ili godinu dana pa da na kraju znamo i budemo, dakle, načisto šta je to najisplativije za Republiku Srpsku. Uopšte neću da prejudiciram kakva su buduća rješenja. Projekat je potreban, mi moramo da vodimo računa o bezbjednosti, to je, dakle, dimenzija saobraćaja i te vrste bezbjednosti, ali uopšte bezbjednosti u Republici Srpskoj, im naša je obaveza da je unapređujemo. Kako ćemo to raditi? Na različite načine. Da li je obezbeđivanje radara i bezbjednostnih kamera jedan od načina da to radimo? Jeste, to je jedan od načina.
U cilju postizanja bezbjednosnih efekata definisanih ovim projektom, nabavka navedenih uređaja i opreme bit će provedena u skladu sa rezultatima analize koja bi trebalo da pokaže koji model finansiranja je najisplativiji, naglasila je Cvijanovićeva. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je da Srpska želi što veću autonomiju i da povrat nadležnosti koje je imala Dejtonskim sporazumom. Prema njegovim riječima, fer je i da se Hrvati osjećaju svoj na svome što bi im garantovao treći entitet. Na ovu izjavu reagovala je potpredsjednik SDS-a Aleksandra Pandurević. Prema njenim riječima, Srpska demokratska stranka najoštrije osuđuje zalaganje Dodika za stvaranje trećeg entiteta, jer to znači potpuno raspakivanje Dejtonskog mirovnog sporazuma i derogacije Republike Srpske. Eventualni treći hrvatski entitet koji bi imao ista prava kao sada Republika Srpska i Federacija BiH jasno bi ojačao hrvatsku poziciju, smatra predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Ipak poručuje da Republika Srpska ne može biti dio nikakvih transformacija, niti dio hrvatskih prava. Ne bih bio protiv bilo koga, tvrdim kako bi to doprinijelo stabilizovanju Bosne i Hercegovine. Dobili bismo tri jasna centra odlučivanja koja i onako moraju graditi kompromis. Svi bi se osjećali svoji na svome. Srpska demokratska stranka najoštrije je osudila Dodikove izjave. Prema riječima potpredsjednice SDS-a Aleksandre Pandurević, zalaganje Milorada Dodika za stvaranje trećeg entiteta znači potpuno raspakivanje Dejtonskog mirovnog sporazuma i derogaciju Republike Srpske. Koji je to Dodikov interes da polovinu suvereniteta u parlamentu BiH, koji sada ima Republika Srpska, žrtvuje za trećinu? Dodik treba da zna da nikada neće dobiti dvotrećinsku većinu iz Republike Srpske da formira treći entitet i uništi Republiku Srpsku. Nije mi jasno zašto se on više bori za treći entitet od Hrvata u BiH i zašto je agent hrvatskih nacionalnih interesa na štetu srpskih. Zašto Hrvati nemaju svoj treći entitet, treba jasno reći, poručuje predsjednik Srpske Milorad Dodik. Krivi su tadašnji hrvatski predstavnici, prije svega iz Zagreba. Iz meni nerazumljivih razloga pristali su integrisati se u nešto što je danas Hrvatima u BiH veliki problem. Ukoliko stvari ostanu kakve jesu, Hrvati u narednih nekoliko izbornih ciklusa neće biti faktor, a to znači ni da ovakve BiH nema bez jednog konstitutivnog naroda. Pandurević smatra da je u pitanju radikalna izmjena Dejtonskog sporazuma koja bi značila otvaranje Pandorine kutije i stavljanje van snage Dejtonskog mirovnog sporazuma. To znači da nas više ni garanti Dejtona ne bi mogli zaštititi jer on više ne bi postojao. Dodik treba javnosti u Republici Srpskoj da objasni zašto probleme iz Vašingtonskog sporazuma kojim je uspostavljena Muslimansko-Hrvatska federacija, kako se tada zvala, prebacuje u Dejtonski sporazum stavljajući na kocku opstanak Republike Srpske. Rješenje hrvatskog pitanja za Evropsku Bosnu i Hercegovinu naziv je naučnog skupa na kojem je predsjedavajući predsjedništva BiH Dragan Čović rekao da su Hrvati u Bosni i Hercegovini nedjeljivi, a put do promjene izbornog zakona nezaustavljiv. Nema dijela Bosni i Hercegovine iz kojeg nema Hrvata. Pokušaj da se pokuša podijeliti Hrvate na Posavinu, središnju Bosnu i Hercegovinu nije urodio plodom proteklih 20 godina, naveo je Čović i poručio da bi se izbori dogodili, mora se promijeniti izborni zakon. Nekadašnji vođa terorističke organizacije Oslobodilačke vojske Kosova i premijer samoproglašenog Kosova Ramuš Haradinaj navodno je danas pohvalio ministra bezbjednosti u savjetu ministara Dragana Mektića, nazvavši ga političarem budućnosti koji ima izuzetne lične kvalitete i predstavlja izuzetnog političara, prenosi portal Govori Srbija. Nama na Kosovu političari poput Mektića daju nadu da će svojim već provjerenim radom doprinijeti da BiH što prije prizna nezavisnost Kosova te da se uvede bezvizni režim za građane Kosova za ulazak u BiH, navodi se na portalu Govori Srbija, a pozivajući se na kosovske portale. Haradinaj smatra da teška vremena kao što su ova traže ljude poput njega i Mektića, jer se, kako kaže, ne boje nikoga i ničega. A ministar bezbjednosti Dragan Mektić optužio SNSD da stoji iza portala Govori Srbija, koji je danas plasirao navodnu izjavu kosovskog premijera Ramuša Haradinaja, između ostalog o tome kako se sa Mektićem dijeli iste vrijednosti. Nema potrebe da demantujem ovu vijest jer je svakom normalnom čovjeku jasno da nije istina. No ovo govori o bezočnosti vlasti u Republici Srpskoj, poručuje Mektić u razgovoru za vijesti. Moji stranački saradnici su pregledali sve izjave koje Haradinaj je dao posljednja tri dana. Nigdje ne postoji njegova izjava koju je objavio ovaj portal, a koji nema ni impresijum, ni kontakt, ni adresu, kazao je Mektić, navodeći da je mišljenja da Haradinaj uopšte ne zna za njega. Lično mislim da Haradinaj uopšte i ne zna za mene i da nije čuo za mene. Ne znam po čemu bih mu ja mogao biti bitan i interesantan.
Cijeli slučaj je najgnusnija laž koja izmišlja SNSD preko ovakvih portala koje su napravili. To govori o tome čime je sve u stanju da se služi ova politička partija kako bi odbranila diktaturu i režim koji su uveli. Međutim, ovo dokazuje i koliko ih je strah od nadolazećih izbora i koliko ih je uhvatila panika što će morati polagati račune pred narodom za sve pljačke, krađe i prevare, pojašnjava Mehtić. Saradnja u oblasti energetike prioritet je i Republike Srpske i Srbije u budućem periodu, a prioritetni projekat je stavljanje novoizgrađenog mosta Bratunac, Ljubovija i graničnog prelaza u funkciju, zaključeno je nakon današnjeg sastanka predsjednika vlade Republike Srpske Željke Cvijanović i vlade Srbije Ane Brnabić u Banja Luci. Uz velike mjere obezbjeđenja, crveni tepih i najtopliju dobrodošlicu u Banja Luci je predsjednik vlade Republike Srpske Željka Cvijanović dočekala premijerku Srbije Anu Brnabić. Odnosi Srpske i Srbije su na najvišem nivou, a to je i potvrđeno i nakon održanog sastanka u vladi, kome je prisustvovao i predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Cvijanovićeva je osim odličnih političkih odnosa dvije zemlje istakla i dobru privrednu saradnju, a u planu su i brojni projekti, prije svega u oblasti energetike. Za početak prioritet je završetak nekih već započetih infrastrukturnih projekata. Naš prioritet jeste da se u što bržem periodu, dakle u budućnosti, stavi u funkciju most novoizgrađeni Bratunac-Ljubovija, ali isto tako i granični prelaz. I o tome smo razgovarali, s obzirom da su tu rađeni veliki zahvati i o pitanju izgradnje, dakle, samog mosta i svega onog što jeste prateća infrastruktura, cijeneći potrebu stanovništva, dakle, i Srbije i Republike Srpske, to definitivno jeste prioritet i mi očekujemo da će se, evo, predsjednica vlade nas je upoznala da će tokom aprila voditi se intenzivni razgovor, dakle, ovi završni između nivoa BiH i Srbije po pitanju, dakle, samog graničnog prelaza i kategorizacije svega što je potrebno. Predsjednik vlade Srbije Ana Brnabić istakla je da Srpsku i Srbiju vežu specijalne veze, te da Srbija osjeća sve veću bliskost sa Srpskom. Ona je naglasila da joj je drago da vidi stabilnost u Republici Srpskoj, brzo usvajanje i sprovođenje projekata. Također nam je drago da vidimo jednu takvu stabilnost u Republici Srpskoj, brzo usvajanje projekata, implementaciju. I nadam se da nekako će to biti i budućnost za nas, dakle što više zajedničkih projekata, što više velikih projekata. U tom smislu, jedan od prioriteta u ovom trenutku je da stvarno otvorimo granični prelaz i da dogovorimo to sa federacijom i da pustimo u rad most koji smo izgradili Ljubovija Bratunac. Brnabićeva je istakla da joj je zadovoljstvo što kao predsjednik vlade Srbije može da bude u Banja Luci i da Republici Srpskoj pruži svu moguću podršku. Srbija je novčano već podržala nekoliko opština u Srpskoj, a to će raditi, kako je rečeno, i u buduće. Premijer Srbije Srpske Željka Cvijanović, gradonačelnik Banja Luke Igor Radojičić i predstavnik kompanije IEE Borko Torbica otvorili su danas preduzeće Ekotoplane, u čiju izgradnju je uloženo 36 miliona maraka. Izgradnjom nove toplane u Banja Luci je riješen višegodišnji problem funkcionisanja sistema daljinskog grijanja u gradu, rekao je gradonačelnik Igor Radojičić, ističući kako će građani u buduće imati sigurno i pouzdano snabdijevanje toplotnom energijom. Dobili smo finansijski održiv sistem, jer umjesto toplane koja je svake godine pravila 10 do 20 miliona maraka novih gubitaka, imamo novu kompaniju koja treba da bude profitabilna i koja treba obezbijediti ulaganje u dalju modernizaciju toplovodne mreže, ali istovremeno donijeti profit svojim vlasnicima, a to su grad i kompanija IE. Na pitanje da prokomentariše današnje okupljanje radnika toplane i njihove zahtjeve da se ne otpuštaju zaposleni, Radojičić je ponovio da je ovo sjajan projekat, a da je stara toplana propalo preduzeće. Mogu ljudski da se osjećam sa određenim brojem radnika koji će biti tehnološki višak u staroj toplani, ali nažalost ta firma je propala i ona u smislu akumuliranog gubitka i problema nije bila u stanju da obavlja osnovnu djelatnost za koju je osnovana, to je grijanje grada. Iz kompanije IEE, koja je strateški partner u projektu, zadovoljni su realizacijom navedenog, a posebno što nemaju reklamacija od korisnika. Slijede, kažu, rekonstrukcije toplovodne mreže. Pred nama jeste jedan mukotrpan rad na rekonstrukciji toplifikacione mreže, gdje u ovom trenutku imamo gubitke preko 25% energije koju pošaljemo, 25% energije manje dođe do potrošača i u narednim godinama glavni akcenat će biti na rekonstrukciji mreže i osavremenjavanju podstanica.
I od premijerke Željke Cvijanović stigle su salve hvale na račun preduzeća Ekotoplane koje su, kaže, mobilisale institucije i na republičkom i na lokalnom nivou. Očekujemo da će ovo, naravno, kako je plan bio, dakle, prvo biti od koristi našim građanima, našoj privredi. Ovo predstavlja Banja Luku na jedan način, dakle, iskorak i da kažem i u budućnost. Nemamo puno primjera da imamo jednu modernu toplanu ovog tipa na kojoj možemo pokazati prstom i reći to je danas što postoji tamo i tamo. Prema tome mi ovdje jesmo preteča. EBRD je finansirao učešće grada u finansiranju ovog izuzetnog objekta koji ovdje vidimo. I to je projekt zbog kojeg smo mi izuzetno ponosni da smo dio tog projekta. Novo preduzeće na biomasu Ekotoplane koncept je javno-privatnog partnerstva između grada Banja Luke i kompanije IEE, čiji je cilj, kako su rekli, kvalitetan, održiv i profitabilan sistem proizvodnje i distribucije toplotne energije u skladu sa direktivama Evropske unije. Današnjem otvaranju Ekotoplana nije prisustvovala premijerka Srbije Ana Brnabić, iako je bila najavljena. A prije otvaranja Ekotoplane, nezadovoljni radnici stare toplane održali su preskonferenciju u Savezu sindikata kako bi još jednom izrazili svoj bunt zbog najavljenog otpuštanja zaposlenih. Ubrzo su dobili i podršku od gradske opozicije kao i udruženja građana Restart, koji su se okupili u centru grada, iako je prethodno najavljeno da je ovaj skup otkazan zbog dolaska premijerke Srbije Ane Brnabić u Banja Luku. Projekat Ekotoplane je promašen, ponovili su po ko zna koji put radnici stare toplane. To su im, kažu, potvrdili i u Savezu energetičara Republike Srpske, odakle su dobili odgovor da stara toplana i dalje mora obezbjeđivati 70% toplotne energije za grad Banja Luku, čime se potvrđuje da nema viška zaposlenih. Ovakav način rada je tehnički i zakonski nije dopustiv, te je neophodno od nadležnih institucija zatražiti prekid probnog rada Ekotoplane te ekspertizu kompletnog sistema od stručne institucije. To je zvanično mišljenje Saveza energetičara. Pa mi postavljamo pitanje šta se danas prezentuje premijerki Srbije, gospođi Brnabić, i da li ona uopšte zna drugu stranu medalje. Mi tražimo da se u dva dana ovoga hladnog perioda obustavi grijanje u toplani AD, pa da se vidi da li Ekotoplana i da se jasno i glasno kaže građanima da li Ekotoplana može da grije grad. Znači, to treba jednom da se raščisti. Sa njima se slažu i predstavnici gradske opozicije koji kažu da je dolazak premijerke Srbije Ane Brnabić na otvaranje Ekotoplane zlopotrebljen jer je ovaj projekat kriminalan. Da je 90 miliona dugova stare toplane preneseno na grad, stara toplana bi tvrde mogla nastaviti da posluje sa prihodima od naplate, ali grad je ušao u partnerstvo sa privatnikom i potrošio 17 miliona maraka, a dugove ipak preuzeo na sebe. I sad imamo slučaj da je stara toplana potpuno samoodrživa i sad potpuno može da funkcioniše sa postojećom naplatom i naravno imamo jednu monstruoznu, da tako kažem, Ekotoplanu koja je samo bila instrument kako da iz ruku grada na jedna mala vrata izvrši mini privatizaciju bez plaćanja, bez bilo kakvih obaveza. Ovo je ogromna zloupotreba i mi smo danas zaista razočarani da se koristi ime premijerke Brnabić da bi smirili javnost. Pitamo još jednom, ako imaju da nam dokažu da toplana, eko nova toplana, da ima upotrebnu i ekološku dozvolu, da filteri nisu progorili prvi dan na otvaranju, da dokažu da postoje filteri, da dokažu da nije 80 tona pepela prošlo kroz taj dimnjak i spustilo se na najbližu okolinu, da neće otpustiti radnike, da neće biti ekološka katastrofa. Građani tvrde da nova toplana zagađuje grad više nego prethodna, a u prilog tome su donijeli pepeo sa grobnih mjesta koja se nalaze nedaleko od toplane, a koji, kažu, skupljaju svaki dan. Otkako su zapaljeni dimnjaci na novoj Ekotoplani, mi smo onemogućeni da posjetimo svoje najmilije i obavimo vjerski običaj, paljenje svijeća, molitve. Podnijeli smo peticiju nas 30-ak gradonačelniku 28. februara. Dobili smo 8. marta odgovor, potpisao doktor Srđan, zamjenik neki njegov, ne znam, najviše se vidio ono DR, koji nam nije ništa rekao.
Radnici stare toplane traže od gradonačelnika Igora Radojičića da ne ignoriše njihove zahtjeve za sastanak i da ima sluha za probleme koji se ne tiču samo zaposlenih ovoga preduzeća, već i sve stanovnike Banja Luke. Od svojih zahtjeva neće odustati, da ne bude otpuštanja radnika i da stara toplana zadrži svoja prava. U suprotnom su spremni, kažu, izaći na ulice. Predstavnici šest sindikalnih organizacija koje djeluju u Željeznicama Srpske i uprava ovog preduzeća sjeli su za sto kako bi usaglasili prijedlog treće izmjene i dopune pravilnika o organizaciji i sistematizaciji radnih mjesta. Kako je rečeno, uvažen je jedan dio primjedbi sindikata. Međutim, sindikalci naglašavaju da je jedan dio prijedloga za njih neprihvatljiv. Sindikalci uprava Željeznica Srpske nisu saglasni kada je u pitanju visina otpremnine za dobrovoljni odlazak radnika. Predloženo je da naknada za dobrovoljni odlazak bude ostvarena otpremnina, ali uduplana. Sindikalci smatraju da ta naknada treba biti veća. Sindikati ostaju pri ranijem prijedlogu da to mora biti minimalno 250 eura po godini radnog staža na Željeznici, dok je uprava predložila daleko manju svotu i ta svota je inače uvjerljivo manja od svih zemalja okruženja. Počeo od Srbije pa preko Hrvatske, Slovenije, Makedonije, Crne Gore. Iz uprave kažu da ne mogu da ponude taj iznos od 250 eura po godini staža jer nemaju sredstava. Raspisali su anketu u kojoj radnici mogu da se izjasne da li su za dobrovoljni odlazak. U ovoj godini trebalo bi da bude 160 dobrovoljaca. Za desetak dana bit će poznati rezultati ankete, a sindikalci smatraju da će ona pokazati da je otpremnina nedovoljno primamljiva za dobrovoljni odlazak. Predstavnici sindikata smatraju da će sistematizacija radnih mjesta doživjeti još izmjena. Kao razlog navode veliki broj zaposlenih u administraciji, dok se više smanjuje broj radnika u procesu rada. Mi tražimo ipak da malo više još da se savjetnika, koordinatora i samostalnih stručnih savjetnika i tako nekih radnih mjesta koja su sa duplo većim platama, recimo u odnosu na skretničara i neka takva radna mjesta, da se ti ljudi malo više skinu u odnosu na ova radna mjesta koja, ako bi smanjivali ta, dolazilo bi čak do ugrožavanja bezbjednosti saobraćaja. Iz uprave preduzeća su iznijeli podatak da je do sada upravo najveći broj radnika smanjen u administraciji. Ukupno u administraciji, ajde tako nazovemo, u zajedničkim poslovima smanjeno 22% radnih mjesta, odnosno izvršilaca, dok recimo u poslovima infrastrukture nije ni jedno, a u poslovima operacija je samo za 7% radnih, odnosno izvršilaca, po prijedlogu smanjeno. Kako je dogovoreno sa Svjetskom bankom i vladom Srpske, do kraja juna mjeseca ove godine broj radnika u Željeznicama Srpske trebao bi da iznosi 2600, a do kraja godine uplanuje da se taj broj smanji za još 100. Krajnji cilj Željeznica Srpske je da u 2021. godini zapošljavaju 2100 radnika. Pratite novosti televizije K3 ponovo o domaćim temama. Euroblitz je saopštio da je pokrenuo novi proizvod, portal Srpska info, na kome će moći se pratiti sve informacije iz društvenog i javnog života Republike Srpske, BiH, regiona i svijeta. U saopštenju ovog dnevnog lista navodi se da je ovaj potez bio sasvim logičan, imajući u vidu da se on izdvojio na tržištu Republike Srpske i BiH kao mediji kojem čitaoci vjeruju. Redakcija Euroblitza na svom novom portalu namjerava pružiti odgovore na pitanja koja interesuju prvenstveno običnog čovjeka. Tehnologija se razvija velikom brzinom, ali će Euroblitz za vjerne posjetioce na portalu zadržati i nešto od starih dobrih vremena, naviku čitanja kvalitetnih tekstova. Brzina, tačnost i raznovrsnost informacija iz svih segmenata društva su naš izbor i na putu digitalizacije, ističe se u saopštenju Euroblitza. Ovce zaražene brucelozom prije dva dana zakopane u selu Skatavica kod Čelinca bit će izmještene na drugu lokaciju u narednih dan-dva. Ovo su mještani dogovorili sa načelnikom ove opštine nakon njihovog juče na protestu izraženog nezadovoljstva što su uginule ovce zakopane u blizini izvorišta pitke vode. Stotinjak ovaca oboljelih od bruceloze zakopano je prije dva dana u selu Skatavica u Čilinačkoj mjesnoj zajednici Opsječko, 300 metara od izvorišta pitke vode koji napaja 20 domaćinstava zaseoka Torine. Bojeći se zaraze uznemirenim mještanima ovog sela, nejasno je koji i kako mogao donijeti takvu neodgovornu odluku. Postojala je realna opasnost da, s obzirom na količinu koja je upotrebljena kod eutanazije ovaca i tog koncentracije otrova, da takav je i teren i pad prema dole, da bude zaražena i voda i svi vodotoci koji ih vode u neposrednoj blizini. A više ovdje odmah lijevo ima bazen, ima 15 metara, isto gdje čovjek samoinicijativno odveo sebe vodu ovdje na ovu kotu lijevo.
i ne konsultujući nikoga, preksinoć su to otprilike izvršili taj dio pomen nelegalnog posla. Mještani ne vjeruju da je ovakva greška namjerna, već da je riječ o neodgovornosti službenika koji su donosili odluku i čude se da ih niko nije konsultovao oko mjesta ukopavanja zaraženih ovaca u njihovom selu. Osnovna stvar da se pita da li ima tu opasnost, da li ima kakvo izvorište, a baš ima, i to ne jedno, imaju dva i u stvari tri, ovdje jedno najbliže. A ova voda svako je, vidjeli ste sad niz ovaj put, voda odavde ide i ona se polako niz njivu slijeva i tamo gdje je ovo i kroz zemlju, no to tako ide. Mještani su juče protestovali, a jutros razgovarali sa opštinskim rukovodstvom o rješenju. Apsolutno nismo u dilemi oko toga da li to treba. To mora biti uklonjeno i on je rekao i dao naređenje tim svojim ljudima da nađu novu, drugačiju lokaciju i da se to odatle mora izmjestiti. U opštinskoj upravi priznaju grešku svojih službenika. Službe koje su predložile lokaciju nisu imali saznanja da se negdje u neposrednoj blizini nalaze izvorišta vode koja su ljudi gradili svojim sredstvima. I sada smo u jednom problemu koji moramo naći način da ga prevaziđemo. Nakon obilaska spornog mjesta, načelnik Čelinca dao je nalog da se hitno nađe druga lokacija, ukopane ovce uklone, a teren dezinfikuje. Trenutno su službe na terenu i jedan dio službe se bavi da izuči i da pripremi kvalitetno način iskopavanja ekshumacije, dakle da se to sanitetski obezbijedi. Jedna druga služba sa građanima sa te mjesne zajednice je u postupku iznalaženja nove lokacije. I cijenim da ćemo to u najskorije vrijeme u roku dan, dva ekshumirati i prebaciti na mjesto koje neće ni teoretski praviti problem bilo kom našem građanu. Nadležni kažu da u ovako kratkom vremenskom roku ne postoji mogućnost da su mrtve ovce zagadile tlo ili vodu i obećavaju da će što prije riješiti problem. Ministar prosvjete i kulture Republike Srpske Dane Malešević prisustvovao je danas u Prijedoru svečanoj primopredaji kabineta praktične nastave za kuvare i konobare u ugostiteljsko-ekonomskoj školi. Kabinet praktične nastave u ugostiteljsko-ekonomskoj školi obezbeđen je u okviru projekta Praktična nastava na radnom mjestu Praksa 2, koji realizuje Agencija za ekonomski razvoj grada Prijedora Prijeda. Zahvaljujemo se svim onima koji su učestvovali u projektnoj dokumentaciji i naravno švicarskoj vladi koja je finansirala ovaj projekat. Nadamo se da će kroz ovaj plus priliku plus doživjeti i kvalitet plus u življenju i kvalitetu života grada Prijedora. Sigurno da s razlogom i hvale. Ako hoćemo kvalitetno obrazovanje, hoćemo učenike koji će steći kvalitetna znanja, vještine koje će biti na nivou, onda sigurno da je potrebna i određena kvalitetna oprema na kojoj će steći određena znanja, vještine, navike i koje će isto to moći da sutra primijene u procesu proizvodnje. U ovom slučaju za kuare i konobare je bitno da imaju kvalitetnu opremu, na sličnoj će vjerovatno raditi kad odu u određene restorane, hotele i slično, tako da preko prilike plus, odnosno švajcarske vlade ili ambasade, bitno je da je ova škola dobila takvu opremu. Kroz projekat praktična nastava na radnom mjestu, faza 2, planirano je jačanje kapaciteta za izvođenje praktične nastave u školskim radionicama, kabinetima i preduzećima koje učestvuju u organizaciji praktične nastave. Uslovi kao što su u osnovnim školama kod nas je jako naprednije. Jako smo zadovoljni što smo dobili novo posuđe kojim do sada nismo imali, pa kojim sada raspolažemo i pravimo novu hranu za goste koji dolaze u ovaj restoran. Sad u stvari najbolje izdanje, opremljeni smo sa svim mogućim što nam je potrebno i daleko se izvodi kvalitetna praktična nastava i djeca su savladala sve te aparate i uređaje, sve što je potrebno. Konačno došla je ova škola na red. Što nas posebno raduje, ovo je škola dobrih kuvara i konobara, ugostiteljstva, turizma, ekonomije i prava. Danas otvaramo modernizovani kabinet za praktičnu nastavu za ugostitelje, gdje školujemo prije svega zanimanje trećeg stepena, kuvare i konobare koji su u našoj regiji zaista i poznati i uvaženi. Projekat finansira vlada Švajcarske putem programa Prilika Plus, a sprovodi Republička agencija za razvoj malih i srednjih preduzeća.
Kolegijum Skupštine opštine Derventa na današnjoj 15. sjednici odlučio je da se naredno zasjedanje Skupštine opštine održi 29. marta. Pred odbornicima lokalnog parlamenta najznačajnija tačka dnevnog reda biće odluka o dugoročnom kreditnom zaduženju opštine Derventa. Na sjednici kolegijuma Skupštine opštine Derventa usvojene su teme za narednu redovnu 17. sjednicu Skupštine opštine Derventa, gdje će odbornici raspravljati o 40 tačaka dnevnog reda. Svjedoci ste sami da će biti sjednica malo opširnija. Ćemo ukupno 40 tema od načelnika i od nas drugih koji možemo predlagati teme. Pred članovima lokalnog parlamenta biće i prijedlog programa podsticaja poljoprivredne proizvodnje za 2018. godinu, kao i odluka o uređenju prostora i građevinskog zemljišta te visina njihove naknade i niz drugih prijedloga. Najznačajnije tačke narednog zasjedanja biće prijedlog kapitalnog ulaganja za 2018. godinu, prijedlog o održavanju lokalnih puteva i sanacije lokalnih puteva i odluka o kreditnom zaduženju opštine Derventa za sljedeću godinu. To bi otprilike bilo aktuelne teme za 17. sjednicu Skupštine opštine Derventa. Lokalnom parlamentu biće predstavljeni godišnji izvještaj o poslovanju javnih ustanova u 2017. godini, kao i njihov program rada za 2018. godinu, te izvještaj o radu Skupštine opštine za period od 1. decembra 2016. godine do 31. decembra 2017. godine. Naredna sjednica Skupštine opštine Dervente biće održana 29. marta. Opština Čelinac ove godine stipendiraće 98 studenata i učenika. Ugovore o stipendiranju danas je sa ovim mladim ljudima potpisao načelnik opštine Čelinac Momčilo Zeljković. Od ukupnog broja stipendiju od po 100 maraka mjesečno dobijaće 46 studenata i po 60 maraka 52 učenika. Među njima i apsolvent Pravnog fakulteta u Banja Luci Tamara Vrhovac, koja namjerava da nakon studiranja zaposlenje nađe u Republici Srpskoj. Ovo je četvrta godina kako sam korisnik stipendije opštine Čelinac. Ja bih samo na početku da se zahvalim načelniku Momčilu Zeljkoviću opštine Čelinac, ali prvenstveno mladim odbornicima koji iniciraju da se visina novčanih sredstava koje se izdvajaju za stipendije povećava iz godine u godinu, tako da mi imamo tendenciju rasta broja stipendista svake godine. Studiram poljoprivredni fakultet u Banja Luci, student sam treće godine. Ove godine planiram da završim fakultet i ako budem u mogućnosti da upišem master studije ovdje kod nas u Republici Srpskoj. Treći razred medicinske škole u Banja Luci, smjer akušersko-ginekološki tehničar. Ovo je već druga godina kako primam stipendiju i mislim da je ovo od načelnika prava stvar, da meni kao učenici u kojoj živim u porodici gdje samo jedan roditelj radi, ovo puno pomaže i poslije svog školovanja planiram, imam planove da ostanem ovdje i po mogućnosti da nastavim dalje školovanje. Načelnik opštine Momčilo Zeljković kaže da je ove godine zabilježeno odustajanje jednog broja studenata od opštinskih stipendija jer su dobili stipendije od nadležnog ministarstva, pa su umjesto njih u opštinske stipendije uključeni i oni koji su bili ispod crte na rang listi. Za stipendije je u 2018. u čelinačkom budžetu planirano 85.000 maraka, pet više nego prošle godine. Kada sada izmnožimo, dakle, 10 mjeseci broj studenata i iznos stipendije, ostane nam jedan višak sredstava do ovih 85.000 maraka. Ta sredstva koristimo za te takozvane nepredviđene situacije, kada se desi da imamo učenika ili studenta koji upadne u posebne poteškoće, dakle finansijske, ili za slučaj koji je poželjan kada imamo studenta ili učenika koji odlazi na regionalna, republička ili neka međunarodna takmičenja, onda budžet opštine preuzima te troškove putovanja kako bi olakšali roditeljima da to dijete može pokazati svoje znanje i širi. Zeljković dodaje da je ambicija opštinskih vlasti da se svake godine izdvaja više novca za stipendije i da bude obuhvaćeno što više učenika i studenata, ističući da su izradili kvalitetnu odluku o stipendiranju koja je sveobuhvatna jer tretira kvalitet studiranja, socijalni status i pripadnost porodicama poginulih boraca. Savez slijepih Republike Srpske u saradnji sa opštinskom organizacijom slijepih Prnjavora te uz podršku Skupštine opštine organizovao je danas okrugli sto na temu prioritetne preporuke Komiteta Ujedinjenih nacija o pravima lica sa invaliditetom BiH. Ujedno je odigrani šahovski susret između Saveza slijepih Republike Srpske i Skupštine opštine Prnjavor, a sve u sklopu obilježavanja Dana opštine Prnjavor.
Konvencija Ujedinjenih nacija o licima sa invaliditetom, preporuke Evropske unije i drugi dokumenti su važni. To je nam alat koji ćemo u buduće, nadam se, uspješno koristiti. Istakao je Branko Suzić, predsjednik Saveza slijepih Republike Srpske, na okruglom stolu koji je održan u Prnjavoru na temu prioritetne preporuke Komiteta Ujedinjenih nacija o pravima lica sa invaliditetom Bosne i Hercegovine. Želja nam je da se upozna kako šira javnost, tako i naše organizacije, članstvo, sa svim onim preporukama koje je Komitet Ujedinjenih nacija dao nakon izvještaja Bosne i Hercegovine. I aprila prošle godine je taj izvještaj, odnosno te preporuke su date. I u principu mi sada analiziramo koja su to prioritetna pitanja koja bi se trebalo eventualno što hitnije uvrstiti u naše programe. Okrugli sto je težišno fokusiran na prioritete Saveza u vezi sa preporukama Komiteta Ujedinjenih nacija. Razgovarano je o reformama iz Ministarstva prosvjete, kulture, zdravstva te svega onoga što se tiče lica sa invaliditetom kada je u pitanju opstanak ovih lica u što boljem položaju i uopšte borba za egzistenciju. Stanje je onako relativno skromno i to sve, svi mi se zalažemo da tražimo neka bolja prava kada su u pitanju lica uopšte sa invaliditetom, pa je tako i naša populacija uopšte se zalaže koliko je tu mogućnost. Evo i danas smo upravo s pomoći same skupštine opštine i kabineta načelnika uspjeli da održimo ovaj okrugli sto. Pored predstavnika organizacije i udruženja slijepih i slabovidih lica iz Republike Srpske, okruglom stolu prisustvovali su i predstavnici organizacija i institucija Skupštine opštine Prnjavor. Ono što je sigurno prisutno jeste nastojanje lokalne jedinice uprave da u skladu sa svojim mogućnostima i zakonskim ovlaštenjima u saradnji sa opštinskom organizacijom slijepi radi na stalnom poboljšanju položaja ove populacije. U sklopu manifestacije održan je i šahovski susret na 6 ploča između predstavnika Saveza slijepih Republike Srpske i Skupštine opštine Prnjavor uz tempo igre 30 minuta po igraču. Okrugli sto i šahovski turnir su dio programa obilježavanja 24. marta, Dana opštine Prnjavor. U našoj zemlji danas je tokom dana preovladavalo pretežno sunčano vrijeme, u većini krajeva toplo i vjetrovito. Sutra ujutru i tokom dana promjenljivo oblačno sa mjestimičnom kišom, češćom na jugu te periodima suvog vremena, a popodne i uveče na oblačenje s jačom kišom. U Republici Srpskoj sutra ujutro pretežno oblačno, mjestimično sa jačom kišom na jugu. Prije podne i dio poslije podneva promjenljivo oblačno na jugozapadu, zapadu i sjeveru, uz pokoji sunčani interval od centralnih predjela na istok, jugoistok i jug oblačno sa kišom, na jugu jačom i objelnijom. Vjetar južni i jugozapadni, a u planinskom pojasu može biti i olujnih udara. Dnevna temperatura vazduha danas se kretala od 13 do 18 stepeni, dok će sutra biti u intervalu od 7 do 16. U subotu tokom dana ostaje kišovito, a zona jačih padavina se premješta na centralni pojas i jug i sjeveroistok. Prema večeri padavine postepeno slabe uz osjetno zahlađenje. Dnevna temperatura od 5 do 11 stepeni. U nedjelju ostaje sa slabim snijegom i povećanjem snježnog pokrivača u višim predjelima, a u nižim nešto slabim. Dnevna temperatura od minus 1 do 4 stepena. U ponedjeljak oblačno sa snijegom i laganim povećanjem snježnog pokrivača. Poslije podne djelomično kidanje oblačnosti i prestanak padavina. Dnevna temperatura od minus 3 do 2 stepena Celzijusa. Za kraj još jednom vijesti dana. Vlada Republike Srpske obustavila nabavku radara. Opozicija tvrdi da je vlada poklekla pred njihovim pritiskom. Što prije staviti u funkciju most Bratunac Ljubovija, poručile premijerke Srpske i Srbije. Otvorena ekotoplana u Banja Luci. Bivši radnici poručuju urađen neviđen kriminal. Uskoro pravilnik o sistematizaciji u željeznicama Republike Srpske. Meteorolozi za sutra najavljuju promjenjivo oblačno sa kišom mjestimično. Bile su ovo novosti televizije K3. Ponovo smo tu u 22 časa. Hvala za pažnju i doviđenja.